Finansijska situacija u federaciji više je nego teška. Aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, težak 200 miliona maraka, propao je prije 3 dana. A ako dodamo na njih još 84 miliona iz različitih fondova, bez obzira na bonitete, i dalje fali više od 200 miliona maraka sredstava za normalno funkcionisanje ovog entiteta. Iz tog razloga vlada federacije je na sjednici razmatrala mogućnost zaduženja kod Komercijalne banke, što, kako sam premijer Novalić naglašava, nije dobro prihvaćeno u medijima. Međutim, u ovom momentu Komercijalne banke nude niže kredite nego što je to Međunarodni monetarni fond, jer Međunarodni monetarni fond se kamata se određuje na osnovu korpe valuta, od kojih je najuticajnija sad dolar, a vidite dolar raste, mislim nezadrživo raste, tako da je sad gotovo dvostruko niža kamata iz nekih komercijalnih banaka nego iz MMF-a. Novalić nije želio precizirati o kojim bankama je riječ, ali je dodao da je na sjednici vlade dogovoreno da svako ministarstvo sagleda situaciju i predloži maksimalne uštede. Novinarima je prokomentarisao i zašto vlada federacije uporno nastoji zamijeniti postojeći zakon o radu evropskom stečevinom, kako sam naziva novi evropski zakon o radu, iako sindikati u federaciji najavljuju masovne proteste i glasnu i jaku borbu protiv ovih promjena. Jedini efekat koji, da kažem, nas zanima na tom zakonu o radu, nas kao vladu, jeste da se, da kažem, kolektivni ugovor koji se naslanjaju na zakon o radu suspendiraju, jer ovi sadašnji kolektivni ugovor koji se odnosi na vladine uposlenike proizvodi štetu od 200 miliona maraka kroz tužbe na godinu dana. Prilike na tržištu se stalno mijenjaju, pa bi se i kolektivni ugovor trebao mijenjati, ali unutar dogovora sa socioekonomskim partnerom, naglasio je Novalić. Vlada federacije je donijela odluku o usvajanju programa utroška sredstava sa kriterijem raspodjele sredstava, poticaj za poljoprivredu, utvrđenih proračunom federacije za 2015. godinu, Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva federacije, u iznosu od 65,8 miliona maraka. Nakon objave da je usvojen program poticaja, poljoprivrednici koji su najavili masovne proteste, ukoliko do usvajanja ne dođe, odustali su od protesta.